Slobodna Crna Goro i vi u Ziksu imali ste priliku da čujete značajan broj poslanika iz redova parlamentarne opozicije koji tako ishvališe Maju Jovanović kao da im je iz kuće i na kraju kazaše da je neće glasati. Takav principijelan pristup još nisam uspio da vidim u svom dosadašnjem parlamentarnom angažmanu i da ne bih išao matricom kolega iz parlamentarne opozicije. Ja ću odmah sada saopštiti da Klub Demokratske narodne partije neće podržati Maju Jovanović za vrhovnog državnog tužioca, a nećemo podržati nikog za vrhovnog državnog tužioca prije nego čujemo njegovo izjašnjenje o zloupotrebama i montažama političkog, pravosudnog i kriminalnog miljeja u Crnoj Gori u slučaju državni udar. I to nije nikakav pritisak, već jasan i principijelan stav prema najvećoj kreiranoj aferi nakon Drugog svjetskog rata u Crnoj Gori, koja je bila bazirana na izmišljenoj optužnici Milivoja Katnića, u kojoj je pisalo da smo planirali da uhapsimo ili ubijemo Mila Đukanovića i da vratimo na carski presto Romanove koji su stradali još 1918. u Jekaterinburgu. Tako da crnogorska javnost i politička i laička i pravnička nema nikakvih problema što se tiče našeg stava i nemamo potrebu nikome da se umiljamo i da prvo hvalimo, pa onda kažemo ipak ne možemo da glasamo, politika je pobjedila struku, pošto u prošlosti stvarno politika nije pobjeđivala struku, već su se presude štancovale u kabinetima i kancelarijama Mila Đukanovića i njegovih najbližih saradnika. Ovom prilikom želim da podsjetim da smo odmah nakon 2020. godine inicirali zakon o tužilaštvu, gdje smo bili planirali rasformiranje specijalnog državnog tužilaštva, jer smo to specijalno državno tužilaštvo liše pojedinaca smatrali za jazbinu kriminalnog udruživanja, koja je zaslužila da bude ne samo rasformirana, nego i procesuirana. Međutim, kada su se javili iz nevladinog sektora i određenih političkih grupacija da je to brutalno miješanje politike u struku i kada se oglasila Venecijanska komisija, morali smo da pravimo polovična i kompromisna rešenja koja su po mom mišljenju dodatno unazadila rad tužilaštva i dovele su nas do ovog ćorsokaka u kojem se nalazimo, da svakodnevno čitamo poruke Vesne Medenice sa tužiocima i sa sudijama o tome koga treba odrati, kome treba odrediti pritvor i kako treba politički procesuirati one koji su bili protivnici režima Đukanovića. Posebno želim da potenciram činjenicu da smo mi nakon svjedočenja bivšeg agenta CIA Josefa Asada i njegovog advokata Tobija Kedmena o neprimjerenim pritiscima koje su vršili na njega tadašnji ministar pravde i potpredsjednik vlade Zoran Pažin, tadašnji ministar vanjskih poslova Srđan Darmanović, tadašnji glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i specijalni državni tužilac Saša Čađanović, da upru prstom u Andriju Mandića i mene, da smo planirali da ga angažujemo ne samo njega nego još desetak agenata bivših CIA, Mossada, FBI-a i MI6-a, podnijeli pritužbu na rad tužilačkom savjetu u kojoj je bila i gospođa Jovanović, tad kome je bila tad gospođa Jovanović i na čijem je čelu bila tad gospođa Jovanović, i da godinu dana nismo dobili nikakav odgovor ni od gospođe Jovanović, a ni kasnije ni od gospođe Begović, već samo informaciju od portparola specijalnog državnog tužilaštva da je formiran predmet u slučaju Lazović i Milović zbog toga što su pokušali da kupe presudu na apelacionom sudu, a do dana današnjeg ja kao oštećeni ni Andrija Mandić nismo saslušani u tom formiranom predmetu, kao što nismo saslušani ni u mnogim drugim predmetima, a tiču se državnog udara. I da paradoks bude potpuno zaokružen, nakon 2020. godine mi smo se našli zajedno na klupi za oštećene sa Milivojem Katnićem zbog navodnog prisluškivanja od strane Agencije za nacionalnu bezbjednost. Tako je crnogorsko tužilaštvo i crnogorsko sudstvo odlučilo da izjednači dželata i žrtvu i da Milivoje Katnić, koji nas je godinama progonio kao zvijeri po političkim nalozima Mila Đukanovića i njegovih najbližih saradnika, sada bude žrtva u navodnom prisluškivanju od strane Agencije za nacionalnu bezbjednost i još da se mi sa njim nađemo na optuženičkoj klupi. Tako je apsurd jedne sudanije u potpunosti zaokružen i sada kada izlaze ovi SMS memoari Vesne Medenice, čitava Crna Gora vidi
zbog čega je bilo neophodno rasformirati specijalno državno tužilaštvo. Mi ćemo u narednom periodu insistirati da dođe do izmjena i dopuna zakona o tužilaštvu i odmah da saopštim da nećemo podržati nijedno rešenje koje bude išlo u pravcu da se izuzme specijalno policijsko odeljenje iz uprave policije da se stavi na raspolaganje specijalno državno tužilaštvu, kao i da ćemo predložiti da od sad ugledni pravnici koji budu članovi tužilačkog savjeta ne mogu više da budu advokati, jer se ti ljudi nalaze u direktnom konfliktu interesa i dobro bi bilo da vidimo kakav je sad njihov imovinski karton nakon što su izabrani za članove tužilačkog savjeta. Znam, mnogi će reći, vi ste glasali taj tužilački savjet, složit ću se da jesmo, prihvatam dio odgovornosti, vidio sam grešku, spreman sam da je priznam i spreman sam da je ispravljam i nemam, dakle, ponavljam još jednom, nikakav problem da pred čitavom crnogorskom javnošću saopštim da ću glasati i da ćemo glasati ispred Demokratske narodne partije samo onoga kandidata za vrhovnog državnog tužioca ko se bude jasno odredio prema montiranom procesu državnju da. Ne mora on da kaže da je bio montirani proces, ali mora da se izjasni i da ima svoj stav vezano za to, pošto mu i zakon o tužilaštvu i njegove ingerencije, pošto taj čovjek postaje u specijalnog državnog tužioca faraon u nadležnostima i u moći, samo da saopšti svoj stav jer se ne radi o bilo kakvom slučaju. Zahvaljujem. Ja mislim da je zaista neprihvatljivo da se šalju poruke iz državnog parlamenta da ćemo bilo koji poslanik da će se u odnosu na određeni predmet, naročito predmet o kojem je i on predmet samog istraživanja, da će se u odnosu na to određivati kako će glasati za bilo kojeg tužioca, a naročito za vrhovnog državnog tužioca. Ja mislim da gospođa Jovanović zaista ima mnogo kvaliteta koje nije su spodili ni ljudi koji su iz parlamentarne opozicije ili pozicije. Također rezultati koje je ona ostvarila, negdje bi i usvajanjem onog izvještaja tužilaštva koji je juče usvojen, negdje smo i saglasni svi bili da je tužilaštvo radilo zaista u dobroj atmosferi, da je ostvarilo veliki napredak, značajne rezultate, i kao neko ko je rukovodio svim tužilaštvima, rekao bih da gospođa Jovanović nosi velike zasluge za te rezultate, naročito u dijelu predlaganja glavnog specijalnog tužioca. Ne moram ponavljati kolika je i njegova zasluga za borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, da su ti rezultati prepoznati ne samo domaće javnosti, već i od međunarodne zajednice, da je gospodin Ovović dobio i nagradu State Departmenta, što treba da služi na ponos svih građanima u Crnoj Gori koji zaista žele do kraja da se izborimo s organizovanim kriminalom i korupcijom. Ja bih rekao da iza gospođe Jovanovića staju procesi i obračuni sa najuzloglašenijim kriminalcima u našoj državi, ali prije svega i sa onim ljudima koji su kočili sve procese u našim institucijama. Ne moram da posjećam da je za vrijeme njenog mandata došlo do procesuiranja i vrhovne sutkinje, to jeste sudije Vrhovnog suda, gospođe Medenice, i predsjednika Prirodnog suda, gospodina Jovanića, da smo u tom periodu imali procesiranje šefa AMB-a, nekadašnjeg i visoko pozicioniranih ljudi u AMB-u. Također smo imali i procesuiranje vršioca dužnosti u jednom periodu specijalnog državnog tužioca. Dakle, sve neki rezultati koji su uticali da danas možemo govoriti o djelimično ili donekle funkcionalnim institucijama koje su dale rezultata, koje su omogućile da u Crnoj Gori imamo negdje institucije koje mogu da se obračunaju s organizovanim kriminalnim grupama, da možemo govoriti o značajnom dijelu kriminalaca koji jesu u zatvorima ili bježe od zakona van granica naše države, i to treba da budu neke stvari koje će preporučiti i gospođu Jovanović i bilo kojeg drugog kandidata za mjesto vrhovnog državnog tužioca. A to kako će se odrediti u slučaju, evo ja ću možda ali reći da se kolegi iz PES-a odrede u odnosu na vrhovnog državnog tužioca, kako će se on odnositi u slučaju procesa do kvona, ili kako će se neko odrediti u slučaju bilo kojeg drugog predmeta, bilo kojeg vezanog i za neke partijske kolege koje iz moje partije dolaze. Dakle, zaista neprimjereno, i mislim da su to loše poruke, da to nije u pravcu demokratizacije, da nije u pravcu oslobađanja institucija, ali nije ni u postizanju funkcionalnosti ni tužilaštva, niti ovog parlamenta. Zbog toga kažem, morao sam se javiti za intervenciju i želim zaista da na neki način i vi branite ovaj dom i da pošaljemo poruku, jer tužilaštvo mora biti nezavisno. Svi ljudi u tom tužilaštvu moraju raditi nezavisno, bez bilo kakvog uticaja partijskog. I ja mislim, negdje sad sam još više uvjeren, da je upravo to što je gospođa Jovanović bila nezavisna, što nije pripadala ni jednoj partiji, negdje
se ispostavilo kao njena glavna prepreka da dobije povjerenje i da bude vrhovni državni tužilac. Odgovor na komentar. Ne znam zašto se gospodin Adžić iščuđava, vjerojatno zato što je nov u parlamentu, ali evo da ga podsjetim, prvo izvještaj o radu tužilačkog savjeta nije usvojen na plenumu, tako da prvo treba da imate tu inform, pa naravno treba da, ako ste poslanik, treba da pratite ono što se dešava u Skupštini kako biste mogli da polemišete argumentovano i činjenicama. Drugo, za zakon o državnom tužilaštvu najzasluženiji smo Dritan Abazović i ja. Ne znam da li ste to znali, ali evo da vam to ja sad saopštim i Predrag Bulatović. Naše tri malenkosti, naravno Dritan Abazović izbjegava to da pomene kada se govori o dostignućima u tužilaštvu i mi smo glasali za tužilački savjet koji je izabrao gospođu Jovanović za vršioca dužnosti VDT-a. Upravo smo i mi kroz glasanje za tužilački savjet dali priliku gospođi Jovanović i ja ni na kakav način nisam pežorativno govorio o gospođi Jovanović. Ja sam nezadovoljan radom tužilačkog savjeta nakon što smo vidjeli da se u slučaju državni udar radilo o jednoj brutalnoj montaži i sprezi, što smo tvrdili sve vrijeme, pravosuđe, politike i kriminalnog miljeja, o čemu govore i ove Skype prepiske i prepiske Vesne Medenice sa Suzanom Ugošom i sa još jednim brojem sudija iz apelacionog suda. I samo sam očekivao da tužilaštvo po službenoj dužnosti, pošto je potvrdilo da se radi o vjerodostojnim porukama, postupi i procesuira sve te ljude, a ne da saopštava da je formiran predmet, a da mene kao oštećenog u tom slučaju ne saslušava. Također, da bih, ako bih bio maliciozan, a ne želim to da budem, mogao bih sada spomenem kako ste i vi reagovali, recimo, na slučaj Rada Miloševića, da se radilo na mještaljci, i da ste u značajnoj mjeri nosili, aj tako da kažem, žalost na specijalno državno tužilaštvo. Kad kažem vi, ne mislim konkretno na vas, nego mislim na pokreture i ljude koji su se oglašavali. Također, mogao bih da budem maliciozan i da kažem da su se mnogi slučajevi iz domena rada specijalnog državnog tužilaštva i tužilaštva koji su završeni hapšenjima prije pojavljivali na vašem Twitteru i na Twitteru gospodina Abazovića nego na sajtu specijalnog državnog tužilaštva gdje se sticao utisak da ste možda vi glavni specijalni tužilac, a Dritan vrhovni državni tužilac. I ja ni na jedan način nisam pokušavao da to predstavim kao miješanje vaše u rad specijalnog državnog tužilaštva, a prisustvovao sam. Posjetit ću vas, bili smo zajedno na nekoliko sjednica Vijeća za nacionalnu bezbjednost, gdje ste i vi i gospodin Abazović imali disonantne tonove u odnosu na glavnog specijalnog tužioca Novovića, kog sam ja uvijek principijelno kritikovao i on zna da ima moju podršku za većinu stvari koju radio, za neke stvari imam rezervu, ali da dozvolimo čovjeku neka vrijeme pokaže da li je ispravno radio sve ono što su bili rezultati ili treba da budu rezultati specijalnog državnog tužilaštva. I da završim, upravo pominjući Doc Vona, posjetit ću vas da je ministar pravde aktuelni u ovom trenutku podnio protiv vas i protiv gospodina Abazovića krivičnu prijavu. I čak je optužio i šefa specijalnog policijskog odjeljenja Šukovića da je zajedno sa vama kreirao aferu Doc Von, a prije neki dan je dodao i neke ljude iz Agencije za nacionalnu bezbednost, ukoliko sam ja to pravilno razumio. I drago mi je što nije došlo do ekstradicije Doc Vona i ne znam ni kako mogu da ga ekstradiraju, gospodine Adžiću, jer se trenutno vodi postupak po ovoj krivičnoj prijavi koja je podnesena protiv vas i mislim da je čitavoj Crnoj Gori u interesu da sazna da li su one optužbe gospodina Milovića vjerodostojne ili nisu. Ako nisu, ja smatram da gospodin Milović odmah treba da podnese ostavku, a vi da podnesete krivičnu prijavu zbog njega protiv lažnog prijavljivanja. Mislim da je to korektno da na takav način izlazimo iz svih sporova koje imamo, kao što smo mi juče najavili podnošenje krivične prijave protiv Ivana Vukovića jer je tvrdio da nas finansira Milo Božović. Znači, da ne bude nikakve zabune, ja ne vršim pritisak ni na koga, samo očekujem jasan stav i određenje prema nečemu što je bilo i predmet pritužbe u tužilačkom savjetu. Kogod želi da se kandiduje, neka kaže, smatramo da ima elemenata, smatramo da vi možda niste krivi, krivi su neki drugi ili nije kriv niko ili ste krivi svi, ali samo želim da čujem izjašnjenje. I nije nikakav problem da se ljudi izjasne oko ovoga. Izjašnjavamo se oko najnekih benignih stvari po kafanama ili po nekim kularima, a nećemo da se izjasnimo oko, ponavljam, najvažnije afere posle Drugog svjetskog rata u Crnoj Gori.